Drugi Sirene kup u Pirotu okupio je oko 400 takmičarki iz 9 klubova iz cele Srbije. Takmičarske vežbe sa, ali i bez rekvizita. Imam okret, skokove, ravnoteže. Šta je najteže? Pa ravnoteža. Koreografija je lepa i ima i zvezda i svih tih gimnastičkih okreta. Koristimo loptu i radimo zvezde, špage, kolotove, mostove. I grupne i individualne vežbe i sa loptom, trakom, vijačom i čunjevima. Radimo B program ja i moje drugarice, ali ako bi morala da biram lopta. Takmičim se u grupnim vežbama B programa i u individualnom C programu sa loptom. Ja se takmičim u B programu individualno sa vijačom. Sa loptom i čunjevima. Čunjevi zahteva neka? Jesu, a jako su zanimljivi. Sa trakom i sa vijačom. I jesu ti to omiljeni rekviziti? Pa vijača. Koji je teži, vijača ili traka? Traka. Zašto? Zato što može lako da se zamrsi. U tom slučaju sudije vežbu ne priznaju, a jednu vežbu ocenjuje minimum 8 sudija, podeljenih u 4 grupe. Ocenjuje se težina izvođenih vežbi, spretnost sa rekvizitima, umetnički deo i način izvođenja na jednom takmičenju. Značajna su za decu pre svega ovog programa što ste videli sad, grupno C i grupno B, jer je to motivacija, sve devojke dobijaju medalje, motivacija za nastavak bavljanje ovim lepim sportom. Ovaj sport traži minimum 2 do 3 sata dnevno za neku rekreativnu, da kažem, rekreativni nivo. Za neki vrhunski, znači od 6 do 8 sati dnevno vežbanje. Lep, brz i veoma zahtevan ženski sport, kombinacija plesa, baleta i gimnastike, značajan i za motorički razvoj dece. Ovakva takmičenja put su gimnastičarkama ka državnom prvenstvu i bodovanju klubova na kraju sezone. Od prošle godine smo zvanično u kalendaru Gimnastičkog saveza i ja se nadam da to bude tradicionalno. Znači, evo, već druga godina, sve više i više imamo klubova koji se odazivaju i nadamo se sledeće godine da budemo još masovniji. Iz Pirota se ove godine sa vršnjakinjama iz cele Srbije u Hali K takmičilo 60 devojčica. I ovo takmičenje podržala je i lokalna samouprava koja godinama i stipendira sportiste, među kojima je ove godine i 5 devojčica iz kluba Sirene. Za nas je veoma važno da se deca bave sportom. Mi želimo da grad Pirot bude grad sporta, između ostalog grad mladih i grad sporta. Imamo lepo razvijenu sportsku infrastrukturu i dosta sportskih klubova. Naročito nam je važno da se deca bave sportom, a naročito nam je važno da se ženska deca bave sportom. U ovim vremenima posebno važno. Zbog toga i podržavamo sportske klubove, sportska takmičenja. I ova slika koja će danas iz Pirota otići u Srbiju i svet je predivna. Slika koju je u sportu potpunio i humanitarni karakter, jer su se tokom Sirene kupa prikupljala i sredstva za korisnike narodne kuhinje u Pirotu. Za najbolje na takmičenju medalje, a posle takmičenja u Pirotu u ritmičkoj gimnastici sledi i prvenstvo Srbije u B i C programu i turnir mladih krajem oktobra.